Ruske vazdušno-kosmičke snage napale su ukrajinske mete kod Odese. Lokalno stanovništvo nekoliko kilometara dalje videlo je ogroman stub vatre i dima koji se podigao nakon što je projektil stigao. Ranije su se na internetu pojavile vesti da su u Odesu isporučeni prvi F-16 avioni. Neki od njih su rastavljeni u rastavljenom obliku. Moguće je da su ruske snage uspele da pogode čuvene američke letelice pre nego što su poletale. Stručnjaci smatraju da Kijev može da koristi avione F-16 za daljinsko miniranje Crnog mora, kako bi blokiralo aktivnosti crnomorske flote. Američki lovci su glavni nosioci bombi opšte namene MK-84, koje Sjedinjene američke države nameravaju da koriste kao jurišne morske mine. One se bacaju sa velikih visina, napominje Aleksandar Stepanov, viši istraživač u Ruskoj akademiji nauka. Ruska vojska je oslobodila skoro sve teritorije izgubljene tokom ukrajinske kontraofanzive.